Severno od Bahmuta, jurišni odredi Wagnera napredovali su na južnu periferiju Paraskovijevke. Napad na predgrađe Bahmuta dolazi sa tri strane, Blagodatnog, Krasne Gore i oblasti Stupke. U isto vreme ruske jedinice su probile liniju odbrane oružanih snaga Ukrajine u blizini autoputa Bahmut-Slavjansk. Uspostavivši kontrolu nad delom puta, izbacile su oružane snage Ukrajine u pravcu Zalizjanskog. Pored toga, pripadnici ukrajinskih formacija izveštavaju o borbi na periferiji Berhovke. Do sada oružane snage Ukrajine i dalje imaju logističku vezu preko Berhovke, međutim napredovanje Wagnerovaca do sela i napad na severne regione sa više strana može da omogući da ukrajinske jedinice u Paraskovijevki i okolini budu okružene u mini kotao. U Bahmutu pripadnici ukrajinskih formacija odbijaju napredovanje Wagnerovaca na istočnu i jugoistočnu periferiju grada. Borbe se nastavljaju i u oblasti Budenovke, gde oružane snage Ukrajine obuzdavaju pritisak. Iz Sumske oblasti do 22. februara očekuje se dolazak još jedne čete mobilisanih, čiji je zadatak da zadrže Bahmut do 24. februara. Vlasti u Kijevu nameravaju da tempiraju zadržavanje garnizona do datuma početka rata, kako bi podigle moral. Zapadno od Bahmuta formira se poseban streljački bataljon, čije će se snabdevanje vršiti na račun jedinica koje su transformirane zbog gubitaka ljudstva. U sektoru Soledara jurišni odredi su oslobodili nekoliko položaja na liniji Vasjukovka-Razdolovka. Pripadnici 10. brigade Edelweiss povukli su se u rezervne linije. Borbe se nastavljaju u blizini autoputa od Konstantinovke do Krasnoga na jugozapadu. Oružane snage Ukrajine pokušali su kontranapad vazdušno-desantnih jedinica. Na periferiji Krasnoja zabeleženi su intenzivni sukobi.